Povodom crkvene proslave preobraženja gospodnjeg, koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika, danas je u hramu Svetog oca Nikolaja u Šidu služena sveta liturgija. Uz verni narod i šidske sveštenike, svetu liturgiju sasluživao je i đakon parohije iz Inđije Miloš Lukić. Danas naša sveta pravoslavna crkva i mi pravoslavni hrišćani proslavljamo preobraženje gospodnje, jedan od gospodnjih praznika, veliki praznik, kada se gospod u stvari pokazao na gori Tavorskoj pred svojim učenicima i apostolima Petrom, Jakovom i Jovanom, kako kaže, preobrazio se. Tu su se pojavili iz Starog Zaveta proroci Mojsije, Ilija, i ako sad čovjek sagleda zbog čega je uopšte on to uradio, to se dešava, da kažem, jer ubrzo počinje njegovo stradanje. On pokazuje svojim učenicima upravo da ih učvrsti u veri. Kakva slava, delić onakve slave, očekuje svakog čoveka. Mi smo svi ljudi pozvani kao vladari ovde sveta i pozvani smo da budemo deca Božija, da budemo mali bogovi, sinovi Božiji. Bog nam je u stvari podario i usinovio nas da mi sledovanjem i ispunjavanjem Hristovih zapovesti budemo deca Božija i, kao što kaže, uzdigao je našu prirodu posle svog vaznesenja da sedi sa desne strane Boga i Oca, misleći tu čast i tako dalje. E, upravo ovaj praznik je predukus Carstva Božijeg. Dakle, sada budem grub onako da to objasnim našim gledaocima, kao kad naše majke, domaćice nešto kuvaju pa osjetimo neki miris koji nas onako podsjeća na nešto lepo što ćemo tek jesti i tako dalje. E tako, upravo je on pokazao slavu svoju svojim učenicima i apostolima i oni oduševljeni jednostavno stanjem nesagledive slave njegove, kažu, hajde da napravimo ovde senice, misleći mesta kao neke, da kažemo, tako, kao neke šatore, kolibe, tako dalje. Hajde napravimo nešto gde ćemo stalno biti ovde, jer nam je lepo. Svaki čovek u kakvom se stanju nalazi duhovnom, iako je u nekom, da kažemo tako, lepom stanju ili kad se lepo osjeća, želi da mu što duže traje taj trenutak. E tako isto i apostoli kažu, hajde da ostanemo što duže. Tako da na ovaj praznik se osvećuje grožđe u našim svetim hramovima. Dakle, cele godine mi blagodarimo Bogu na svoj hrani, što dobijamo od Boga, kao što se osvećuje pšenica, žita i tako dalje, eto, sad pristiže grožđe i u stvari prihvatamo tu hranu i grožđe i sve što nam dolazi kao dar Boži. Mi sve što dobijamo u životu, ne samo za hranu, nego uopšte za bilo šta, smo dobili na dar, nikako svojom zaslugom. Evo, danas videli ste u Svetom hramu, hvala Bogu, dosta se ljudi pričestilo, nalazimo se u gospodinskom postu, veliko gospodinskom, i neka svima danas bude srećan i Bogom blagosloven praznik i svima onima koji su se pričestili, neka bude sveto pričešće na spasenje. Po završetku svete liturgije vernicima je pored nafore podeljeno i osvećeno grožđe. Za sledeću nedelju, 25. avgusta, posle svete liturgije koja će početi u 9 časova, najavljen je parastos žrtvama ustaškog zločina koji se dogodio na Veliku Gospojinu 1942. godine, kada je stradalo 142 Šiđana, među kojima je bio i naš poznati slikar Sava Šumanović.